Ovo je već velika opasnost, ovo dvoje. Dakle, generalne probe granica, barikada i blokada na entitetskim linijama i Dodikova priprema odbrane od tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine. Nema sumnje, zapamtite, Dodik će se od suda braniti van sudskim mjerama i to vrlo, vrlo opasnim. I sjetite se, mnogo političara je bilo na sudskim i tužilačkim spiskovima, čak i presuđenih pred početak rata. I njima je dobro došlo da radije uđu u rat kao lideri, nego li u zatvor kao osuđenici. Danima se u medijima spekuliše da Milorad Dodik priprema opći haos zbog procesa pred sudom Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, Milorad Dodik je na ročištu o izjašnjavanju krivice u vezi sa nepoštovanjem odluka visokog predstavnika svojim ponašanjem priredio cirkus van i unutar suda Bosne i Hercegovine. Kako se izjašnjavate po optužnici tužilaštva od 22.8.2023. godine? Prvo, ja uopšte ne razumijem o čem se ovdje radi. Ne razumijem zašto sam ovdje. Ne razumijem navode. Djelomično sam čitao, ali što sam saznao, to apsolutno ne stoji. Ovo je politička odluka tužilaštva i vas kao sudije da to ovdje razmatrate. Ovo je politički proces u kome se želi obračunati sa Republikom Srpskom i sa mnom kao njenim predsjednikom. Da Dodik zaista priprema opći haos, prvi je objavio novinar Slobodan Vasković na svom blogu. Već duže vrijeme ne postoji nikakva sumnja u to da će Dodik izazvati sukobe, ukoliko to bude mogao i to širih razmjera, samo da bi zaustavio proces koji se vodi protiv njega pred sudom Bosne i Hercegovine, a u kojem je optužen za nesprovođenje odluka visokog predstavnika za BiH. Dodik će se, nema nikakve dileme, u određenom trenutku prestati pojavljivati pred sudom Bosne i Hercegovine u navedenom predmetu. Ne bih isključio ni mogućnost da mu to naloži Narodna skupština RS-a kako bi mogao da se sakrije za takve odluke. Sudska klupa toliko je tvrda za Dodika da se odlučio očekivano na najgori mogući odgovor, jer on sa svojim snagama ne može pobijediti u bilo kakvom sukobu, ali može izazvati ogromne probleme i žrtve, mora se to naglasiti. U zadnjih nekoliko dana Dodik, ali i njegovi slijepi sljedbenici potvrdili su Vaskovićeve izjave. Jel si plašiš tog suđenja? Ne plašim, što što? Ja sam rekao da ovaj proces unutar suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine može izazvati neželjene, da kažem, reakcije. I nemojte misliti da mi nismo u mogućnosti da zabranimo i Dodiku da dolazi na sudske procese. Atmosfera straha se osjeti, što pokazuju izjave premijera RS-a Radovana Viškovića, koji je nakon održanog sastanka upoznao šefa delegacije Evropske unije Johana Sattlera sa procesom koji se vodi protiv Milorada Dodika. Jasno je da se radi o pokušaju prepadanja međunarodne zajednice s ciljem da oni izvrše pritisak na pravosuđe kako bi se proces obesmislio. Ja sam rekao da ovaj proces unutar suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine može izazvati neželjene, da kažem, reakcije. Čak sam mu postavio pitanje, ustavna nadležnost je da MUP Republike Srpske štiti predsjednika Republike. A zamislite apsurd da recimo sud ili tužilaštvo ili SIPA ili ne znam nija neko sutra kaže daje nalog za hapšenje predsjednika. Nenad Stevandić se također dotakao Dodikovog procesa i ničim izazvan na jučerašnjoj preskonferenciji zaprijetio da niko ne treba misliti da Narodna skupština RS-a ne može zabraniti Dodiku da uopće dolazi na suđenje. Nemojte misliti da mi u Republici Srpskoj, bez obzira što dolazimo i participiramo, prvo nemamo svoja rješenja i nemojte misliti da mi nismo u mogućnosti da zabranimo i Dodiku da dolazi na sudske procese. Legalnim skupskim odlukama i zakonima, jer mi ne prihvatamo protektorat, ne prihvatamo da neko drugi nam nameće zakone, ne prihvatamo da se moramo konstatovati s ambasadorima prije sastanka ili sa nekim OHR-om prije sastanka u Sarajevu. I sam Milorad Dodik je u više navrata izjavio kako se suđenja ne plaši, te da je cijeli proces pokušaj da se on ukloni sa političke scene. Jel ti plašiš tog suđenja? Ne plašim, što? Što se ja plašim? Šta ti tamo na sudu trebaš dokazivati? Nemam pojma. Neko onda kažu. Prvo pitanje je biti na osnovu kom zakon, tog zakon, koja li ima legitimitet, te ustav piše da samo zakone može donijeti parlament.
Proces protiv mene pred sudom Bosne i Hercegovine najviše ide na štetu Bosne i Hercegovine, jer ako postoji zemlja koja trpi da joj dođe stranac i napiše neku normu, a da sud postupa po njoj, kakva je to zemlja? Nijedna presuda u sudu Bosne i Hercegovine sa stanovišta prava nije održiva. Nemoguće u pravnoj praksi da prvo odeljenje i drugo odeljenje formira se na istom mjestu. To ne može ni Europa da podnese. Ali u Bosni i Hercegovini odavno nema ni P od prava i svako onaj ko pokušava da nešto priča o pravu, ovdje u Bosni i Hercegovini je apsolutno smiješan. Zaočekivati je da će Dodik i njegovi sljedbenici nastaviti zaoštravati retoriku kako bi izazvali strah koji bi trebao neutralizirati cijeli proces. Glavni pretres Dodiku i Milošu Lukiću zakazan je za 22. novembar. Podsjećamo, obojici im prijeti kazna do 5 godina zatvora i zabrana rada u svim javnim institucijama i preduzećima.